Evo nas pred novim druženjem i danas ćemo vidjeti jako zanimljivu partiju. Inače, ova naša je počela sicilijanskom odbranom. Zanimljivo za partiju je to da je igrana između dva velika hrvatska igrača, dva velemajstora, između Ivana Šarića koji je igrao bele figure protiv Marina Bosiočića koji igra crne figure. Inače, ova partija je odigrana na Evropskom šampionatu 2018. godine u Batumiju. Inače, partija je odpočela sasvim klasično za sicilijansku odbranu. Skakač uzima pešaka D4, crni nastavlja sa skakačem C6, slijedi izlazak skakača C3, dolazi dama na C7, da bi nakon tog poteza Šarić igrao svojim lovcem E3, a njegov protivnik se odlučio za pešaka A6 i tu smo u Tajmanovoj varijanti sicilijanske odbrane. Slijedi prebacivanje dame D2, pravi se mesto za veliku rokadu, slijedi razvoj skakača F6, slijedi i velika rokada Šarića, da bi nakon toga usledilo lovac B4, nezgodno vezivanje belog skakača, pretnja napad na damu, slijedi zato pomeranje pešaka F3, učvršćivanje pešaka E4, posle čega je i Bosiočić odlučio da rokira na kraljevom krilu. Očigledno kad su kraljevi u suprotnim uglovima da možemo očekivati i zanimljiv napad. Zato kreće već pešak G4, sa strane crnoga kreće pešak B5 i nastavlja se pritisak pešakom G5, napad na skakača. Bosiočić je prisiljen da ga pomeri na sigurnije mesto, prebacio ga na polje H5, posle čega je igrano kraljem B1, dolazi i top na B liniju, sledi skakač uzima skakača, biva uzet od strane pešaka da bi se partija nastavila pomeranjem pešaka F4 i sledi silazak pešaka C5. U našoj partiji Šarić igra lovcem, spaja svoje topove, preti ujedno i crnome skakaču, tako da se Bosiočić brani pešakom G6. Usledila je razmena. Lovac uzima skakača, biva uzet od strane pešaka, na ovaj način je oslabljen rokatni položaj crnog kralja, da bi nakon toga usledio novi pritisak pešakom F5. Bosiočić sa svoje strane prebacuje svog lovca na B7, pretići da nakon tog pomeranja pešaka ugrozi topa na H1 polju. Šta je igrao Šarić? Šarić nastavlja s pritiskom, igra pešakom G6 i tu dolazi do razmene. Pešak uzima, biva uzet, posle čega je igrano lovac uzima skakača C3 napadajući damu, ali zato Šarić koristi ovu priliku, prvo igra pešak uzima pešaka dajući šah, na taj način prisiljava svog protivnika da igra kraljem, da bi nakon tog poteza oslobodio se lovca na polju C3. U našem daljem toku partije je igrano lovac uzima i pešaka E4, tako da je uklonjena ova nebranjena figura. Sada je očigledna pretnja, lovac preti topu, tako da Šarić prebacuje svog topa na G liniju, a njegov protivnik Bosiočić se odlučuje da igra topom F5. Dolazi do povlačenja lovca C1, dolazi do novog pritiska topom napad na damu. Umjesto tog poteza, puno bolji potez je bio dolazak drugog topa koji je na polju B8 na polje F8, ali u ovoj našoj partiji je igrano topom F3, tako da se Šarić odlučuje da siđe damom na polje D2. I sada imamo prvu pretnju, dolazak dame na H6, što bi bio napad na kralja, tako da je Bosiočić odlučio da se povuče na polje H8 i napravi mesto lovcu ili dami za odbranu kralja. Slijedi B3 i slijedi top F8. Ovo je, moglo bi se reći, ključna greška crnoga Bosiočića. Najbolji potez je bio umjesto prebacivanja topa B na F8 igrati pešakom E5 i na taj način zatvoriti dijagonalu jer preti dolazak lovca na B2 i kao što vidite napad na crnog kralja. Ovo je, kao što rekao, ključna greška crnoga koja će ga koštati skupo. Nakon dolaska topa F8 Šarić koristi svoju priliku, napada damom, daje šah i pod izborom poteza lovac ili dama
Bosiočić se brani lovcem H7. Evo nas pred posljednjim potezom partije. Na potezu je Šarić i on pronalazi pravi velemajstorski potez za napad i naravno pobeđuje u ovoj partiji jer je crni predo. Šta mislite, šta je odigrao beli? Šta biste vi igrali na njegovom mestu? U našoj partiji je igrano ni manje ni više topom D7. Top je žrtvovan sa idejom da se povuče crna dama i pritom pretnja dama uzima lovca bi također bio mat ako crni skloni damu, naravno. U daljem toku bi možda moglo da se igra da je partija nastavljena na način da ako dama ukloni ovog topa, kakva je opasnost, naravno napad lovcem po toj dugoj dijagonali sa šahom, sada više dama nije tu da štiti pešaka, crni ima samo pešaka da se brani, nakon lovac uzima novi šah, morao bi da stavi svog topa u odbranu jer je kompletno kralj izolovan i zato bi igrao verovatno topom F6, ali bi uslijedila još jedna fantastična kombinacija u napadu, dama F8 sa šahom, koristići se vezanim topom, jednostavno prisiljava crnoga da igra lovce i nakon tog poteza dama uzima lovca, bila bi to pobjeda matom. Bilo bi zanimljivo da se vratimo još jednom na onaj interesantni deo, vratit ćemo se na potez dama H6 i vidjeli ste da je u našoj partiji crni igrao lovcem H7. Umjesto lovcem H7, da li bi nešto promenilo da je odlučio da se brani damom? I u ovom slučaju bi uslijedio prvo napad lovcem i tada bi jednostavno moglo da se stavi pešak ispred, ali nakon lovac uzima pešaka, još jednom bi trebalo braniti topom. Ako vrati svog topa na polje F6, također gubi topa, pritom je dat šah, koristit će se vezanim topom i zato jedina odbrana je dama, gubitak dame bi također bio mat. Jedna jako zanimljiva i lepa partija sa jednim neverovatnim potezom topa i zaslužena pobjeda hrvatskog velemajstora Ivana Šarića. Toliko za danas, veliki pozdrav svima vama, do narednog snimka, utoliko do sutra.